Allah nam naređuje poslušnost prema roditeljima u suri El Isra u 23. ajetu. Gospodar tvoj zapovijeda da samo njemu robujete i da roditeljima dobročinstvo činite. Lijepo je za svoje roditelje učiti dovu. Rabbi rahem huma kema rabbejani Što znači, gospodaru moji, smiluj im se, oni su mene kad sam bio dijete njegovali.